2. decembra 2004. godine Eufor preuzima misiju od Esfora sa snagom od 7000 vojnika. U 2005. godini nastavlja operaciju Harvest sa ciljem prikupljanja oružja i otpočinje operaciju Proljetno čišćenje sa ciljem sprečavanja ilegalnih aktivnosti. Iste godine stvorene su jedinstvene oružane snage na državnom nivou uz snažnu podršku Eufora. Nekoliko kampova širom zemlje su zatvoreni, uz smanjenje broja vojnika na 2500. Te 2007. godine Eufor je predao odgovornost za 39 skladišta naoružanja, kao i prikupljanje oružja lokalnim vlastima. 2008. godina je bila tužna godina, kada je život u helikopterskim nesrećama izgubilo 11 pripadnika vojske tadašnje bivše Jugoslovenske Republike Makedonije, 2 pripadnika Njemačke i 2 pripadnika Španske vojske. BH MAK je preuzeo odgovornost za aktivnosti uklanjanja mina. 2012. otpočeo je sa radom program Eufora za izgradnju kapaciteta i obuku, sarađujući blisko sa oružanim snagama BiH. Eufor je te godine pružio veliku pomoć BiH i njenim građanima tokom rekordnih snježnih padavina. 2013. Eufor je pružio snažni doprinos u borbi protiv masivnih požara širom zemlje. Tokom najgorih poplava koje su pogodile region, Eufor je pružio ogroman doprinos spasivši 900 osoba i pružajući prvu medicinsku pomoć za 40 osoba. Vježba Brzi odgovor 2016 je bila vježba velikih razmjera brigadnog nivoa, kada se po prvi put uključio i NATO manevarski bataljon snaga KFOR-a sa Kosova. Pokrenut je projekat Safe Up BiH u saradnji sa OSCE-om, Ministarstvom odbrane i Oružanim snagama BiH sa ciljem unapređenja sigurnosti skladišta, naoružanja i municije. Vježba Brzi odgovor 2017 je uključila po prvi put i BH agencije za sprovođenje zakona. U 2018. Eufor je proveo prvu najavljenu inspekciju skladišta naoružanja širom BiH. Euforov odjel za izgradnju kapaciteta i obuku je dostigao svoj cilj stvaranja samoodrživog sistema obuke u Oružanim snagama BiH, koje su od primaoce pomoći postale respektabilan i pouzdan partner u pružanju sigurnosti učešćem u različitim EU, NATO i UN misijama. Projekat Explode, započet 2013. godine, uspješno je završen dostizanjem zacrtanog cilja uništavanja 1800 tona viškova municije i naoružanja, a Eufor je produžio podršku nastavku projekta Explode Plus pod vodstvom EU, UNDP-a i Ministarstva odbrane BiH. 2019. Eufor je uspješno realizirao još jednu vježbu Brzi odgovor.